U organizaciji Turističkog udruženja Gostilje, opštine Čajetina, Kulturno-sportskog centra Čajetina i turističke organizacije Zlatibor, juče su u Gostilju održani drugi ilindanski sportski susreti. Na ovogodišnjim susretima učestvovalo je 26 ekipa, a organizatori se nadaju da će ovi susreti biti omasovljeni i narednih godina. Prošle godine smo u saradnji sa opštinom Čajetina došli na ideju da organizujemo sportske susrete i da oživimo naš ilindanski tradicionalni vašar, ali u drugačijem sklopu. Planirali smo, znači, bili pet disciplina u malom futbalu, basketu, prevlačenju konopca, skoku dalje iz mesta i bacanju kamena s ramena. Prošle godine je bilo prijavljeno 12 mesnih zajednica, što je se pokazalo izuzetno dobro. Međutim, ove godine ima više znači, mesnih zajednica, tako da ćemo, nadam se, da to preraste u tradicionalne susrete, da bude i treća godina. Mesne zajednice Čajetinske opštine imali su svoje predstavnike, takmičari u futbalu, košarci, skoku dalje, bacanju kamena s ramena i prevlačenju konopca, a rezultati su sledeći. U futbalu prvo mesto zauzele mesna zajednica Dautovac, drugo mesto mesna zajednica Zlatibora, treće mesto mesna zajednica Mačkat. U košarci prvo mesto mesna zajednica Branešci, drugo mesto mesna zajednica Trnava, a treće mesto mesna zajednica Mačkat. Prevlačenje konopca, prvo mesto mesna zajednica Dobroselica, drugi su bili mesna zajednica Bela Reka, a treći mesna zajednica Branešci. Skok u dalju pobedio je Đorđe Žilović iz mesne zajednice Golovo, a najbolji bacač kamena s ramena je Duško Pantović iz mesne zajednice Branešci. Ovom događaju prisustuvo je veliki broj posetiljaca, kao i turisti koji su stigli sa Zlatibora. Ovom prilikom pobednicima su uručene zaslužene nagrade, posebne plakete za unepređenje rada mesne zajednice i turističkog udruženja Gostiljski vodopadi iz Gostilja uručene su doktoru Milenku Čanoviću, Borisavu Jevtoviću i Milunu Tucoviću.